Izađi! Priči, bre, čovjek! Izađi! Izađi! Izađi, izađi! Miloše, Miloše! Pazi! Opa! Obradu! Ajde, bre, nije šut, bre, daj, kulot, ulazi tebe! Ali još, vazi! Vazi! Opa! Pomagni mu! Pomagni mu! Još! Skupi, skupi oču! Evo je! Namjesti se, namjesti se! Ide, ide, ide! Bravo! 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 Miloše, Miloše! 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 Ej, bre! Ajmo, doktore, doktore, ajmo.